Iako je vreme godišnjih odmora, pa su i sportska zbivanja svedena na minimum, medalje i dalje pristižu u Novi Sad. Da je srpska kraljica sportova, pored Ivane Španović i Mihajla Dudaša, dobila novo atletsko ime, medalju na Evropskom prvenstvu za mlađe juniore, najavio je Nikola Mujanović u skoku u vis. Zaista ovo nismo dugo imali u atletskom sportu, još od, da kažem, 91. godine kada je Petar Malešević, tako je, imao svoju takmičarsku karijeru i naravno od poznatih imena kao što su Dragutin Topić, ali i Stevan Zorić i drugi. Velika je, kažem, stvar za grad. Grad je tu samo da podrži ove mlade ljude koji imaju inicijativu, imaju viziju, kako njih, tako i njihov stručni štab. Lični rekord atletičara Novosadske Vojvodine je 2 metra i 12 centimetara. Međutim, problemi koji su ga zatekli sprečili su da da svoj maksimum, ali uprkos tome uspeo da ispuni očekivanja i skokom od 2.10 stigne do bronzanog odličija. Pobedio je Ogbeče iz Velike Britanije sa 2 metra i 16 cm, dok je drugo mesto pripalo Ukrajincu Doroščuku, koji je imao skok od 3 cm više od našeg predstavnika. Bio sam u, da kažem, problemima i kao sa povredama i tako, mislim, sve redom se nagomilalo i kolena i svašta nešto živo. Mislim, ja sam se nadao tom ličnom, ali eto, ne veze, rezultat je super bio i s ovim rezultatom, eto, bronza, super. I da skoči lični, morao bi da se borim za srebro, ali nema veze, bit će bolje drugi put. Priliku da nastavi nisku medalja Nikola Mujanović će imati u oktobru u Argentini na Olimpijskim igrama mladih.